za blagodavčanu pomoć nastavićemo sa predmetom deke, dakle, gost je Arnan Smrković, dakle, još jedna napomena prije predavanja, dakle, ako neko ima da ga interesuje, dakle, na pitanje sa testa, dakle, oni koji su radili test posljednjih 5 pitanja, ako vam nešto nije bilo jasno, dakle, to je iz područja testira, to je, dakle, sastavio, dakle, halki, pa ako nešto imate da pitate, budu slobodno, dakle, poslije predavanja. Dakle, posljednjih 5 pitanja. A prvi 10, dakle, možete pitati sljedećeg predavača, evo jednom se imaš. Allah vas tako. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Stali smo kod njega. Ajet opet Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ihdina siratal mustaqim." Jer iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Konkretnim, rekli smo da čovjek ne može biti rob Allahu subhanahu wa ta'ala u ibadetu ako mu Allah subhanahu wa ta'ala pomogne. Poslanik je znao da se namaza učer dok kaže: "Allahumme a'inni ala zikrike wa shukrike wa husni ibadetike." Kaže: "Gospodaru moj, pazi, a'inni, od glagola nesta'in. Pomozi mi da te spominjem, da ti zahvalim, da ti lijepo ibadet činim." Prekrasna dova poslanika je sa. Kaj je povezan s ovim ajetom. Poslanika je sa, sigurno, najbolje poznaje mudrosti Kur'ana. Tefsir Kur'ana, kaže, ovu dobu poslije namaza koja je predao selam, poslanik je selam učio tu dobu. Allahumma a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetik. Gospodaru moj, pomozi mi da te spominje, da ti zahvalim i da ti lijepo ibadet čini. Lijepo, to jest ispravno. To je skladu sa Allahom subhanahu wa ta'ala voljom i željom. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tražiti pomoć je dozvoljeno tražiti od ljudi i od Allaha. Kada je dozvoljeno tražiti pomoć od ljudi? A kad se mora tražiti od Allaha? Oba je dozvoljeno. I od ljudi i od Allaha. Ali ima situacija kada nije dozvoljeno od ljudi tražiti pomoć. A ima situacija kad nije dozvoljeno tražiti pomoć od Allaha. Kad nije dozvoljeno tražiti pomoć od ljudi? U onome u čemu ne mogu ti pomoći. Ne možeš tražiti pomoć od insana, onome što ti može pomoći. A pogotovo od mrtvog insana. Koji ne može sam sve pomoći. I ako se još ne zna ko je, taj problem sad zna svoje ime. Kako se zove? Pa ćemo dalje pričati. Znači, prvo insan ne smije tražiti insana pomoć ono što on ne može da pomogne. Nema moći, van njegove moći. Ne smije na njega osloniti, ni to njega pomoć u tome dijelu tražiti. A ne smije tražiti da Allaha pomoć na grije, u grijesima. Žele počiniti grije, pa kaže Allah, dragi, pomozi mi. Mrko draga, jedna lijepa anegdota. Koji je Arap i Egipćan su pogotovo poznati po, da kažem, nekim ružnim običajima, kao što je družni ples. Imaju kod njega te plasačice što prešu, prije nastupa vam uputi dok kaže Allah, dragi, dajte da uradimo kako treba, pomozi mi, čisti mi, smiješ. Ode, ples, družni ples. Tu dobu kuću imamo. Ne znate, ljudi, misli da to, to je zabranjeno. Tražiš pomoć od Allaha na refleksu ismijavanja sa Allahom. Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Uputi nas na pravi put. Naredba od Allaha da čovjek traži svaki dan da ga Allah uputi na pravi put. Kaže jedan učenjak, jedne prilike mi došao insan pa sam mu rekao, nešto on ne mu rekao, taj insan, pa kaže, ja sam rekao, Allah te uputio. Kaže, ja sam već upućen. Što mi tu dobu kao uputi? Kaže mu šeha, pa ti je svaki dan 17 puta se upućeš, ne buniš se. Ja ti jedan put se buniš. Ti svaki dan mi pričeš, Allah, put me Allah, put me Allah, i ako sam kada se upućen. Ja ti jedan put još dodajem na 18 i ti se buniš.
Čovjek ne razmišlja onom što uči. Znači, to ide automatski. Mi uđemo namaz, ono, učiš, poješ fatihu, probudiš se tam, ono, ahad, Allahu ekber, znači. Poučuje kulhu Allahu, nisi sjetio, ništa misli, ništa. Pazite, poslanik je sam kaže, čovjek klanja namaz, a Allah mu od namaza upiše pola namaza. Čovjek klanja namaz, a Allah mu od namaza upiše pola namaza. Pa kaže, četvrtinu namaza. Četvrtinu, petinu, šestinu, sedminu, osminu, devetinu, desetinu. Hadis poslanika. Če klanjaš namaz 10 minuta, Allah te upiše minutu. Ti 9 minuta ako vodu po zemci, šut, nije da nisi tiko. Sam nije bio u namazu. Od namaza imaš ono što si razmišljao u namazu. Ono što si učio. A ono što si ti šverao po zemčkim ulicama i po onom svom životu i probleme rešavao i sabirao i oduzimao, to se ne računa. To se ne računa. Mislim da mi danas smo pet namaza, ako dva rekata šućurimo, to je dobro. Što se bere? Bude čovjek iskren sa sobom. I čemu se mi danas mislimo? O kakvim problemima i belajima i... Junjalu, kaže naš brat, onaj jedan dalje zemci, onaj ovdje sa Travničke regije, kaže, ja kad želim neki problem da riješim ovdje brat. Na ovom padne mi ideja o namazu, jedna mora da odbada, kaže. Šetan proradi. Samo ne smije da klanjaš. I da razmišljaš ono što učiš. Zato naša srca ne osjeti kada kuranski ajet može da uđe. Može da probije te mrene i kroz te tmine da prođe, kroz te tunele naša srca da dođe, da pokuca, pa da čovjek suzu pusti. Da se uplaši. Kaže Allah, kaže innamal mu'minune الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم kaže vjernici su oni kada se Allahovo ime spomene srca im se uplaši. Kada se Allahovo ime spomene srca im se uplaši, kaže uvajat, kaže koža im se najviše kad čovjek čuje Kur'an. To se dokazalo kod mušrika u Mekki, da dođe čovjek u poslanika, čuje Kur'an i ostavi trag na njemu, da čovjek, onaj, kao što je dogodilo sa pregovaračem, došao poslaniku, je sam rekao, Mohamede, reci što hoćeš. Želiš li žene, uženče. Želiš li metak, više čaj bogatim ženama. I tako nudio poslaniku, je sam. Kaže, Mohamed, sam jesi završio? Jesam. Slušaj, ti meni sam. Jer proći mu 40 ajeta sure Fusil. Čovjek odšao kod Iglavaša, onaj kaže, nije čovjek ni lud, ni pjesnik, ni lažu. Kaže, ti povdalo. To je Kur'an, potresno, kao je Kur'an je veličanstven. I on je govorni i ništa pa štega ne može biti. Ali šta je problem kod nas kada čovjek ne dođe Kur'an na njegov srca? Pazite, u suri Ar-Rahman kaže Allah, Ar-Rahmanu, allamel Kur'an, khalaqa l'insan. Ar-Rahman, allamel Kur'an, khalaqa l'insan. Prevod, prvi ajet, milostivi. Drugi ajet, podučio je insana Kur'an. Podučio Kur'an. Treći ajet, stvori čovjek. Je li to logički raspored stvari? Milostivi, podučio Kur'an, stvori insana. Kako treba da bude? Prvo stvori pa ne podučiti, jes? Ali Allah prvo naveo Kur'an. I tome, tu blagodat što je podučio insana Kur'an, da je veća od stvaranja samog insana. Znači, kao Allah da kaže, insan koji nema menhađa i jasnog puta, ukroči mojim putem, to je bezvrijedan insan. Bezvrijedan insan. Zato Allah ističe prije stvaranja samog insana, da je bitnije da čovjek bude na pravom putu. Da je alemen Kur'an, podučen Kur'an, podučen pravom putu. Ihdina sirata al-mustaqim. Riječ sirat u arapskom jeziku označava put, pravo. I mustaqim je upisano ovdje pravo. Drugo svojstvo riječi sirat jeste da vodi do cilja. Prav put, sad ideš putem, napola puta, nema više puta. Ovaj vodi do Allaha, skroz do dženeta.
Treći kaže, prostan put. Prostan put. Svi mogu na njega da stane. Kada dođeš kada je prostan put, danas neki ljudi imaju spaljete struje, ne možeš da studi sam na taj put. Toliko usko, Allah, ne dva metra dugačko, tri široko. Što kažu, u Bosni, kaže, u Evropi ima 12 muslimanaka, jedan u Bosni, tri široko, dva u Crnduka i ovako stava malo pod jednim poslancima, kaže. To je bolest njega, tekfirovci. Kaže, 12 muslimana ima u Evropi, kaže. Allah, gdje su ostali? 12 muslimana sam u jednom njim. Kaže. Njegov sratom ostatim je uzak, ne može više od 12 lisa. To je pogrešno. Lav put, širok, prav, može njega stane kogod hoće. I uvijek za njega ima mjesta u vjeri. Neki ljudi, kad neko će hoće da se pokaje, ne da mu se pokaje. Kad mu kažu, nema više mjesta na pravom putu. Ima, kako čovjek hoće da se vrati, Allah može da se vrati. Ihdi nas sirata al-mustaqim, uputi nas. Uputi nas na pravi put. Koji je to pravi put? Šta je to pravi put? Zna li koji kaže, koji je to pravi put? Kakav je to pravi put? Je to pravi put što ja mislim da je pravi put ili postoji nešto drugo? Je nama pravi put obješnji? Put kojih ljudi je to? Kaže Allah, sirat al-ladina an'amta alayhim. Put oni kojima si ti sve blagodat podario. Put oni kojima si ti sve blagodat podario. A ko su ljudi kojima Allah podario sve blagodat? Ko zna? Samo narod. Ne. Poslanici, dalje. Ashabi? Ne. Mislim, mjesta ashabi ulazi, ali detaljno ajet ima jedan. Koji pojašnjava ovaj ajet, ovdje onaj, u suri Fatiha. Dalje, bliz. Bolj mi. Kaže Allah, amo što je zdjetom, ajte suri Nisa. O men ljute illaha wa rasulahu. Ko bude pokoran Allahu njegovom poslaniku. Fe ulajke, ti će biti, kaže. Ma alladine an'ama Allahu alayhim. Sa onima kojima Allah podario sve blagodati. Šta kaže Fatih? Kaže, put nas napravi put. Put oni kojima smo podario sve blagodati. A ovdje kaže da će ovi ljudi koji budu pokorni Allahu poslaniku biti sa onima kojima Allah podario sve blagodati. Ko su ti ljudi, kaže Allah? Kaže, mene nebijine, vjerovjesnici, osiddiqine, iskreni ljudi, ošuhada, šehidi, salihun, salihin, dobri ljudi. Pa hasun je volari kada fijeka i divno vijest tog društva. Te četiri skupine. Vjerovjesnici, siddiq, iskreni ljudi, šehidi i dobri ljudi. Kaže Allah, to su oni ljudi onaj kojima sam ja podali sve blagodati. 69. ajet sure An-Nisa. Ihdina sirata al-mustaqim, uputi nas na pravi put. Odlično je kada dovi, kaže, uputi nas, ne kaže, uputi mene. Čak i dobi čovjek se mora navikati da dobi sve braće muslimane. Da shvatiš da dobiješ ne samo za sebe, nego za ostali ljudi. Kaže se u hadisu, kaže, kada god čovjek dobi za svog brata muslimana, pođeš njegovog ramena stoji melek koji kaže, amin i tebi. I tebi također. Kada god čovjek dobi za svog brata muslimana, melek pođeš ramena stoji i kaže, i tebi također. Fatiha nas uči tome, a čovjek kad bude solidarno čak i dobi. Da dobi za svoje sedbenike, za svoje prijatelje, rodbinu. Koji rad studija Nuh nas se poduče tome da dobimo za ostale ljude? Smo govorili suri Nuh. Molim? Znači se čuo sam. Glas nije muškaraca avret. Zadnji avret. Zadnji avret, jesi, zadnja je Allah kaže u njemu, kaže Nuh, kaže onaj, Rabbi ighfir li, gospodar oprosti meni, voli valideje i mojim roditeljima, voli men dahale bejt je mu'minen, voli mu'minine, voli mu'minat, i ko je moju kuću ušao kao vijednik, i vijednicima, i vijednicama. To je dobar Nuh, a.s. Nikoga nije izostavio potiče.
Nikom. To je dobio da čovjek dobije i za ostale ljude. Pogotovo je lijepo dobiti za ostale ljude, druge ljude, kada ih mrziš. Kada te ja pomenu noga, instana ti kažeš, sad bi ga. E, za njega je lijepo dobiti, ali jedno iskreno dobiti. Tako Allah zbližava ljude. Zbližava srta ljudi. Tako putiš za njega dobu, on ne zna. Da pobidiš sam sebi, da počneš jedan da kaže, nešto poniziti. A je barite najveće poniženje. To je sam se ponizi Allah. To je barite najveća čast koja se postiže poniženjem. To je sam se ponizi od Allah. Poniznošću. Ne poniženje, poniznošću. Poniziš sebe. Ona, kao što je Abu Dhar el-Ghifari, ashab poslanika, alejhi selam, bio Bilal prije nekoliko godina rob prodavao se i kupovao. Odeš na gradsku pri Bilal. Tako bilo kod njih. Bilal oslobodio Bekr, Bilal poslao mu jezni. Ebu Zer, ugledan čovjek iz Mekke, faktički namenja pozicija od Bilala. Svaki namad Bilal ne zna. Jedne prilike, dogodi se jedan konflikt među njih dvojice i kaže Ebu Zer Bilalu, kaže, o sine crne majke. Kao što danas u našem pregovoru, on sam čuo. E, kažem, sam čuk. Ovo je stine crne majke, ono je nelijep način, znaš. A danas to kod nas tako to kažeš, sam čuk. Ima čuk, sam čuk, kažeš. To kod nas ima Arab, kao ona sam čuk, kažeš, sam ima ovdje kod. Liješ, tako da. Šta kaže, Bilal kaže, ovdje ja kaj poslanik da se žalim. Ošao poslanik, kaže, rekao mi, kaže, Bodar, kaže, sam sin crne majke. Zvonim, kažeš. Došao je Bodar, kaže, jesi mu rekao, kaže, on, jesi ga osamotio, spominješ njegovu majku. Kaže, Allah poslaniče. Jesi li ga osamotio? Kaže, Allah poslaniče. Jesi li? Kaže, ti se budara čovjek kojem još ima džahilijeta. Kod Allah je bolji vjernik. Nije bio što se budara ti ugleda na Bilal, nije bio ugledan nekog godina. Što budara uradi? Ode kod Bilala, kaže, sjedne napod, stavi glavu na pjesak, kaže, zgazi je Bilal. Glava, ona koja je pouzrokovala to da poslanik mu kaže, ti si čovjek koji ima u sebi još džahilijeta. Kad je zgazi je bila, ponizi je ko što ona, ponizla te. Če bi tada nauči sebe, nema se oholiti. Poslanik mu rekao, nisi u pravu. Ima se obzir mijenja. Ne brani svoju porijeklo, čast, nije on, ja iz Zenice, pravi za ničan, on je iz Babina došao, ne može meni pričati, tako da nema toga. On se čas promijenio, nije sebe. Ne pokušao promijeniti vjeru. Mene pogodi baš, ipak. Sirat al-ladina an'amta alejhim, gajri al-maghdubi alejhim, walad-dallin. Kaže, a nemo nas uputiti putem onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali. Došao kad je ispao sam nikad i sam da se ovaj rajet ono sve židovi. Zašto se Allah neđe srdio? Zato što su znali istinu ostavili. Znali istinu, a ostavili je. Kad čovjek ne zna nešto, pa pogriješi, kaj je subhanala, nije ne znao. Halal. Ovo je zna. I namjerno vrati, super. A ovo ne smisla. Allah se na njega srdio. Ako danas insan uradi nešto, zna da je haram i uradi ga, isti žena. Allah se njega rasrdi. Ista kazna bude. Ista kazna, Allah je promjera. Če ovo kad kažeš, hoće Fatihu, kažeš, a ne na put oni koji se rasrdili kad to na židove. Na tebe se odnosi. Ako uradiš bilo koju stvar za koju znaš da je haram, Allah se njega rasrdi. Jer radiš, pa znaš da. I ako ne budeš uradiš, to moraš. Također. Kaže, a ne na put oni koji su kod sebe srđu izazvali, niti oni koji su zalutali. Kaže što su zalutali, nismo oznanje. On sam sebi vjeru izmislili. Na lijepu, na ljubu. Svega je svačega ispalo ovo što se danas ispalo.
od vjere. Nema znanja. Nismo imali osnovi, kao židovi. Nismo znavali knjigu, kao židovi. Zato insan koji bude radio bez znanja, isti kršćan. Nikog ne pita. Sam on sebi muftije. Ne može. Zato nam Allah kaže, فَسْأَلُوا أَهْلَ ذِكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Pitajte učenje ako ne znate. Nešto ne znaš, pitaš. Nije to sramota. Nije to sramota. Čovjek pita nekoga za uputu, za savjet. Poslanik ali sam pitao u bitkama sahabe, je li ovo ovdje u lijepom mjestu stanemo, jer nije bio nikakav problem da čovjek pita određene stvari. Prije poslanik. Znači insan koji zna, a radi se putom za nju isti židov. A onaj koji ne zna i ne pita i sam izmišlja sebi neke stvari, taj isti kršćan. Znači ova doba na kraju, treba čovjek o njoj dobro da razmisli. Koliko ima djela koje mi radimo s putom našim znanjem. Zato znanje opasno su onda. Pa reći, ne znaš, poklop si šuti. Čim saznaš, moraš nešto uraditi. I kriv si ako nisi uradio. A to nije znao, Allah ti oprosti. Tvoje neznanje, osnovno se obavezan da saznaš. Zakraćemo samo čini 4 minuta, reći samo jednu anegdotu, događaj, istinu događaj, znači podsjeti radi na Ramazan. Ja sam ovdje sa ovog mjesta, prije 8 godina, rekao bi što stvar, sve je puno. Ramazan je jedna divna bašća. I zamislite insana koji uđe u bašću, koja ima ostaje plodova, raznovrsni plodova. Nema čega nema. I kažeš mu, naberi sve što hoćeš, koliko hoćeš i Božem zaći. I insan dođe uzme horku, pa gleda ovo, pa se divi onome, pa divi onome izađe na kraju ništa ne ubro. To mi iskim insan. Mi iskim. Ako prođe Ramazan, a ne ostane kod tebe ni jedan ibadet iz Ramazana, slabo ste Ramazan prodaje. U Ramazanu se družiš sa Kur'anom, posle Ramazana nema ništa. U Ramazanu postiš, posle Ramazana nema više. Nijedno posto, nijedno dana ne postiš. Osim šest dana što mora i to. Nikad više ne sjeti se, a jedan dan ima Allah da posti. U Ramazanu nekad je sadako dadne, posle Ramazana nema sadake, čeka sveće Ramazan. Lijepo se ponaš, bira riječ, da ne pokvari post. Pa Ramazana vrati se svom stadom životu. Zato moraš da u Ramazanu uđeš i pokušaš da iz ramazanskih plodova ubereš što više raznovrsnog voća, raznovrsnih plodova, da izneseš napolje i da Ramazan stvarno bude prekretnica u tom životu. Se promijeniš. Se promijeniš. Jedan kuvajski šejh, znam prije kad sam se vozio u autu i upadim bradio za Ramazan, kraj Ramazana, ovaj sad događaj je za kraj Ramazana, to vi ga se sjetite, pošto neće biti ovo za kraj Ramazana. Ona je kaže, kada je poslanik Ali sada preselio na Hire, izašao Omer i kaže, ko kaže da je poslanik preselio, ja ću ga ubiti. Sve više nikom ne piše da je poslanik preselio. A svi znaju da je preselio. A svi šute. Da ne bi imali belaja sa Omer. Izađe u Bekr među ljude i kaže, ko je robovao Muhammedu, Muhammedu? Ako robuje Allah, on je živ i umri. Pročita ajet iz sure Ali Imran. Kaže: "Oma Muhammedun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul." Muhammed je bio samo poslanik, a prije njega je bio poslanik. "Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqrabikum?" Zar kada bi on umro ili ubijen bio, vi ćete napustiti svoj vjer? "Omen yanqalib ala aqibihi fa lan yadurra Allah shay'a." Ko napusti vjeru, taj Allah neće nauditi. Ko se jeđe zirbahu šakirin, Allah će zahvalni nagraditi. Kaže Omer, ko da ga je prvi puta Allah spustio taj ajet? Zaboravljeno. Pogodio ga događaj da poslanik sam odišao, navikli na poslanika alaihi sallam. Velika čast je da budiš sa poslanikom. Ima veza između dunjalka i neba.
Poslije da se čovjek sa ženom, žena dođe poslije njega zemljama, kaže Allah poslaniće, moj čovjek mi je tako rekao, Allah spusti, kaže kad sam ja Allaho kao le leti to džalinu kefize užija, o tešteki ili Allah. Čovjek rekao ženi, ti si meni kao moja majka. To je, ne mogu spasiti, kao majka ne mogu spasiti sa tobom. To je znači, to je zihar. I Allah spušta ajet, čuje taj, kaže Aisha, kaže, ja nisam sve čula šta je, kaže, ona rekla poslaniku. Allah dao je ajet i pojašnjava propis po tom pitanju. Samo bilo teško ta, a veza se prekida. Kaže ovaj šejh, posle ovog događaja koji je naveo, kaže, o ljudi, ko je robova Ramazana, Ramazan ne umre. Ako robuje Allah, Allah je gospodar ostalih mjeseci. Ima ljudi koji robuje Ramazan. Poštuje Ramazan. Ramazan je vijednik. U Ramazanu se vrati Allah. Poslije Ramazana kao da je dobio dozvolu da ponovo radi što hoće. To je prošlo vatanje. Zato insan treba da zna da je i Ševa, i Dhul Qa'ada, i Dhul Hijja, i svi ostali mjeseci su mjeseci. Allah su dana. I da je dužan da robuje Allah u svim tim mjesecima. A ne samo da se posveti Ramazanu i misli da je to onaj, dosta. S ovim bi inšala završi naše kratko obraćanje ili neke od napomena vezane s turu. Al-Fatiha, molim Allah subhanahu wa ta'ala da se koristimo u suri i da pokušamo da razmišljamo namazu, bar nekim ovih stvarima, kad čovjek klanja, sjeti neke od ovih stvari, da polako uči, polako, alhamdulillahi rabbil alamin, hamd nije isto, šukr, zahvala, pohvala su dražite stvari, teba Allah zahvala, hvala Allahu na ovome, hvala Allahu na onome, da se čovjek sjeti. Ja sam nekada čuo jedan događaj, koji se dogodio u Sarajevu, jedan Nijemac primio islam, sam tamo pričao, ja nemam spima, islam je došao u Njemačku, mu rekli, nema više muslimana, ne ide u Bosnu. Ide u Bosnu pa dole, kaže ona, ćeš vidjeti malo više islama muslimana. Došao u Fahdovu džamiju u Sarajevu, kada je ugora podne i kaže djedama, ja rabbi del dželali subhanallah. Kad ovaj djede naši su svana, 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 svana. Sada ovaj gleda Njemac kao gleda ono, nije subhanallah, nešto svana, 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 svana. Kad je ustali Njemac, onaj, ustani kaže, halt! Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tako se zikri sve im kaže, znaš. Vidio zikri ljudi, ništa ne znači. Kaže, s to film nemačkom, ono, partizani, ono. Halt, kaže. Stanta, kaže. Sramo, vidio.